Predstojećeg vikenda u Tuzli održat će se prva brdska trka Grand Prix Tuzla 2021. na stazi Stara Majevica. Trku organizuje Udruženje građana Automotosport HM Motorsport. Predsjednik organizacionog odbora trke Fajk Durmić ističe kako je održavanje Grand Prix-a značajno za grad Tuzlu, kao i da će ovaj adrenalinski spektakl biti bodovan za šampionat Bosne i Hercegovine na brdskim stazama. Očekuje nas spektakularan i užaren vikend gdje će vozač pokazati svoje sposobnosti. Prijava nam već pristižu i vozači nam već pristižu, dakle od danas, pristizat će i sutra. Trka se vozi na regionalnom putu Tuzla-Čelić. Kilometraža staze je 3700 metara i ta dva dana će biti zatvorena staza od po 8 sati. Naš glavni cilj, želimo nastojati da to uvrstimo u sportsku turističku atrakciju gdje ćemo u budućnosti to predstavljati tradiciju za grad Tuzla. Asfalt na stazi je nov. Zbog sigurnosti takmičara pojedine zone će iz sigurnosnih razloga biti dodatno osigurane barikadama. Na nekoliko lokacija duž staze bit će postavljeni prostori za gledaoce osigurani sa redarima.